Brend Jaguar Land Rover je sklopio višegodišnje strateško partnerstvo sa NVIDIA, kompanijom koja je lider na polju veštačke inteligencije i rada na računaru, da zajedno razvijaju i kreiraju novu generaciju automatskih sistema vožnje, kao i servise koje kontroliše veštačka inteligencija. Planira se da od 2025. sva nova Jaguar i Land Rover vozila budu bazirana na NVIDIA Drive softverskoj platformi, pružajući širok spektar bezbednosnih sistema u vozilu, poput Active Safety sistema, automatske vožnje i sistema za parkiranje, kao i brojnih programa koji služe za asistenciju vozaču tokom vožnje. Unutar vozila sistem će imati veštačku inteligenciju, koja će pratiti, odnosno posmatrati vozača i putnike u automobilu, kao i analizirati okolinu kroz koju se kreće vozilo. Saradnja sa kompanijom NVIDIA suštinski je važna da bismo realizovali naš projekat Reimagine Strategy i kreirali nova, kvalitetnija i tehnološki naprednija vozila. Jaguar i Land Rover stvorit će najluksuznija vozila na svetu, koje će biti opremljena servisima u skladu sa željama najzahtevnijih kupaca. Naše strateško partnerstvo sa NVIDIA kompanijom planirano je da traje godinama i ima za cilj da ostvarimo naše planove, da kreiramo zajedno vozila budućnosti. Nova generacija ovih automobila će transformisati automobilsku industriju u najveću i tehnološki najnapredniju. Programirani automobili će ponuditi nove funkcionalnosti i servise. Jaguar i Land Rover imaju za cilj da postignu nulto aerozagađenje tokom lanaca nabavke delova za vozila njihove proizvodnje do 2039. godine.